Počeo priču. Audi billahi min shaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nastavljamo inshallah sa našim ahiretskim stanicama koje nas sigurno čekaju. Čovjek živi to viđenje. Čovjek braćo živi to viđenje i živi to vjerovanje da sve ovo što ćemo spomenuti, što spominjemo, da je istina. Allah subhanahu wa ta'ala stvorio je kosmos. Nije ga stvorio radi igre i zabave. Allah subhanahu wa ta'ala znači stvorio isto tako. Ova ista, svo ovo Allahovo stvaranje ukazuje na neku jednoću isto tako. Pa Allah subhanahu wa ta'ala stvorio stvorenje da budu pokorni i da ga obožavaju. Stvorio džennet, stvorio džehennem. Pa komu se pokori uče u džennet, a komu se ne pokori uče u džennet. Salam. Salam. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa alladhi khalaqa samawati wal ard. Ovo je najveća istina, ovo je istina. Ovo je ta istina koju mi živimo. Kaže ona onaj koji je stvorio nebesa i zemlju u šest dana. U šest dana se bila. Pa kana aršu halal ma, arš mu je kaže bio iznad vodi. Li jebluvekum ejukum ahsan amala, da bi se iskuša, ko će od vas bolje raditi. Ko će od vas bolje obožavati gospodara svjetova. Zna za Allah subhanahu wa ta'ala, ko će biti pokorniji. Ko će mu robovati. I ko je bogobojazniji. Ko je kafir, ko je vjernik, ko je nevjernik. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Ma khalaqna as-samaa'a wal-arda wa ma baynahuma baatila." A nebesa i zemlju i ono što između njih, nismo stvorili šta? Usalud. Kaže Allah: "Zalika dhannu alladhina kafaru." To je mišljenje onih koji ne vjeruju. Pa na kraju završava kaže: "Fa wailu lil-ladhina kafaru min an-naar." A teško onima koji ne vjeruju od vatre. Pa Allah subhanahu wa ta'ala stvorio nebesa i zemlju. Stvorio je vraćao sa istinom i radi istine. I da mi kao Allahova stvorenja spoznamo Allahu subhanahu wa ta'ala jednoću, Allahu subhanahu wa ta'ala znanje, Allahu subhanahu wa ta'ala veličinu, no liko koliko može spoznati. Fa inna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma, ida Allah subhanahu wa ta'ala šta obuhvatio sve svojim znanjem Allah. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala sigurno na sudnjem danu razlučiti one koji su bili dobri i oni koji su bili šta? Oni koji su bili loši. Pa kada Allah subhanahu wa ta'ala proživio ljudi iz kaburova, ljudi će se kretati ka ardi, ka ardu mahša, to je na zemlji, koju Allah subhanahu wa ta'ala odredio da se tu sakupi. E sad tu na to ardu mahša, na tom mjestu sakupljanja, zove se ardu mahša, na toj zemlji gdje će se ljudi sakupljati, stajan će biti dugo. Stajan će, braće, biti dugo. I stajan će biti teško. Koliko smo rekli da je sudnji dan? 50.000 godina, znači. Međutim, i pored toga što je stajanje teško, tu dolazi još jedna teža stvar i gora stvar. Zbog koje je čovjek upravo živi, braćo. A to je, kad čovjek bude stajao na toj zemlji, koju će Allah se ponovno stvoriti, najveći problem toga jeste što sam ubijeđen da ću, šta? Da ću dogovarati. To je najveći problem. Tu je, tu ako prođeš, položiš tu stanicu, Allahu akbar, blago tebi su. Blago tebi. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, يَوْمَ تُبَدَّلُ الْأَرْضُ غَيْرَ الْأَرْضِ. Na dan kada se zemlja promijeni drugom zemljom i nebesa. Ajša upitala, kaže Allahu poslaniče, a gdje će tada biti ljudi? Poslanik kaže, Allah si rad. Kaže, bit će na si rad. I listo upitan poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kaže, وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْدَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامِ. Kaže, čitava zemlja bit će u stisku njegovom na sudnjem danu. وَسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَاتُ بِيَمِينِ. I nebesa će, kaže, biti presavijana u njegovoj desnici. Pa pitala Ajša, kaže, o Allaho poslaniče, gdje su ljudi tada? Kaže, ala džisri džehennem, bit će na mostu džehennemskom. To je momena subhanallah između stvaranja jedne i druge zemlje. Međutim, pitanje kako će se zamijeniti zemlja? Ja vas pitam. Da li će se promijeniti njena svojstva, ostati ova kakva jeste, ali će se ona kroz svojstva svoja promijeniti, ili će se zamijeniti skroz? Ajmo reći. Poravnata će biti. Tačno. A da li će biti poravnata ova zemlja na kojoj smo mi sada, ili će se doći sa potpuno drugom zemljom? Allah najbolje zna. Tačno. Allah najbolje zna. A te ne radio. Mislim da će nas imati dva govora. Jedan dio učenjaka kaže da će se ova zemlja zamijeniti. U stvari da će ova zemlja biti, ali će šta? Da će se njena svojstva promijeniti. Pa čak svoje govore pripisuje i Abdullah ibn Abbas i Abdullah ibn Omer. Međutim, dio drugih dio učenjaka, veliki dio učenjaka, veliki dio ashaba, kažu i smatraju da će se ova zemlja u potpunosti promijeniti. To jeste da će Allah dati da ode kompletna zemlja zvoja po kojoj mi vodam živimo. Allah mi ovaj ajet, Allah mi
Kaže, otiće kompletna zemlja. Allah će skloniti ovu zemlju u potpunosti i doći sa potpuno novom zemljom. I ovo mišljenje podržavaju ashabi, Abdullah ibn Mas'ud, Ebu Hurere, Ubej ibn Ka'b, Enes ibn Malik, Ali ibn Abi Talib, Sa'id ibn Džubeir i drugi su mu. I Allah ne bi znao mišljenje šta? Ispravnije. Zašto? Zato što smo spomenuli malo prije ajet, je umetu tu bedelu lad, na dan kada će se zemlje šta? Zamijeniti. Nije Allah rekao primijeniti. Rekao šta? Da će se zamijeniti. Pa čak i nebesa. Pa opet, jedan od židova isto pita poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a kaže, da dan kada zamijeni, kaže, šta će biti, gdje će biti ljudi? Kaže, hum fi zulmeti duni al-jisr. On će, kaže, biti u tmini pored mosta. Zato imam al-Kurtubi kaže, fa hadi le hadith, kaže, ovi hadisi, te nusu ala ene samavati vlad tu bedelu ve tu zal. Kaže, ukazuju hadisi da će se, kaže, nebesa i zemlja promijeniti. Da će otići skroz. Va jahluku Allahu arde nuhra. Pa će, kaže, Allah stvoriti drugu zemlju. Kaže, da li, va jekunu nasu alejha bade kaunih male džisr. Pa će ljudi biti na toj zemlji novoj, nakon što su bili šta? Na mostu. Nakon što su bili na mostu. Dobro, u šta se mijenja zemlja? Doće nova zemlja. Kako će izgledati? Šta je to na čemu će čovjek biti? Abdullah ibn Mas'ud kaže da će biti bijela. Interesantan govor Ubej ibn Ka'b kaže bit će vatra, kaže na njoj. Enes ibn Malik kaže da će biti šta? Od srebra. Međutim, ovaj prvi i treći govor šta? Bijela ili srebra? Otprilike to je to. Ukazuje na to. Gledajte, primješan govor kaže da će se promijeniti, pa će biti, kaže, ila hubzeti bejda, poput nekog bijelog tijesta ili lijepa, ne znam kako da prevedem tačno svoje. Gdje će ljudi, su mala interesanta stvar, koji budu stajali na tom sudnjem danu, kaže, moći jesti ispod nogu. Allah akbar. Ima jedan hadis, došao je hadis vezano za ovu stvar, Ebu Sa'id al-Hudri spominje, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, tekunu ladu jevme l'qiyamite hubzeten vahideten. Zemlja će na sudnjem danu, kaže, biti kao jedan lijep. Ili tijes, ne znam kako prvo. Kaže, tekefuh al-đabaru bijedihi. Pa će i, kaže, al-đabar, znači silni Allah, gospodar svjetova, kaže, oblikovat sa svojom rukom. Kaže dalje, kema yekfeu ahadukum hubzatehu fi seferi. Kao što neko od vas priprema šta? Tijesto kada je šta na putu, svoj ljev, znači kada hoćeš napraviti šljiv, znači šta se radi sa njim. Kao što kaže, neko od vas priprema tijesto kada je na putu. Nuzulan li ehli džerne, stanište za stanovnike dženeta. Znači Allah subhanahu wa ta'ala priprema stvari. Allah subhanahu wa ta'ala priprema stvari. Međutim, sad ovdje imamo jednu interesantnu stvar, kad već govorimo o nebesima i zemlji. Gledajte, Allah subhanahu wa ta'ala za stanovnike dženeta, gledajte što kaže. وَأَمَّا الَّذِينَ سُوِيدُوا فَفِي الْجَنَّةِ خَالِدِينَ فِيهَا. Kaže, oni koji budu sretni, bit će u dženetu. Molim Allah nas učinim. A ti Allah, tako lahko se vama. Kaže, vječno će u njemu boraviti, ma dame ti se ma vatu vallam, sve dok ne budu, kaže, šta nebesa i zemlja. Sad ovdje isto spominje, vidimo, sve dok ne budu zebesa i zemlja, illa ma sha'e rabbuk, sve dok želi, kaže, tvoj gospodar, a ta'en vajre međudud, da on je, kaže, neprekidno. Dobro, gledajte sad ovo, nebesa i zemlja se mijenju. A ovdje isto stanovnici dženeta bit će, kaže, od dženeta sve dok ne budu nebesa i zemlja. Šta ovo znači? Dok ne budu nebesa i zemlja. Da li će nebesa i zemlja otići, nestati? I da li su nebesa i zemlja koja su u dženetu slična ovim nebesima i zemlju koju smo mi danas? Ili da li je zemlja koja će biti na sudnjem danu slična zemlji koja je šta? U dženetu. Vi znate, ja sam vam rekao, znači veza duše i tijela na dunjaluku nije kao veza duše i tijela u kaburu. Isto tako razlikuje se veza duše i tijela na sudnjem danu, a isto tako i u dženetu. Pa da vidimo kako se nebesa i zemlja. Šta je to u džennetu? Kaže, Ebu Hurere, radi Allah to lanu prenosi, kaže, rek smo, ja Allah, poslanče, kaže, hadith na nil dženne, ma bi na uha. Kaže, haj pričaj nam o džennetu. Kako su, kaže, građevine tamo? Pa kaže, lebinetu mi dheb, kaže, cigla od zlata, cigla od srebra. Ve me latu hal miskul edfer. A kaže, a malta je, kaže, od miska, od mirisa koji se zove Edfer. Kaže, hasba'uha lu'lu wal jakutu. A kamenčići u džennetu su, kaže, od biserja i dragog kamenja, od dijamanata i tih stvari. A sad za nas nije samo.
kaže وَتُرَابُهَا زَعْفَرَان. A zemlja joj kaže zaferan. Zaferan to je jedna vrsta mirisa. Ili isto tako to je jedna biljka koja raste, koja se koristi za uljepšavanje hrane. Kaže, men jeduhuluha, gledaj sad ovo imaš, imaš biseri, imaš dragu kamen, imaš dijamante, imaš malo nešto što je prekrasno, imaš zlat, imaš srebro. Začnimo da to čovjek žudi za ovim znavom svijetu. Šta si, ne pitanje, šta si ti ko vjernik izgubio na ovom svijetu, lati? Šta si izgubio, brate? Ako te ove stvari čekaju, gore, Allah mi ništa ne izgubio. Allah mi čovjek glup, koliko se veže za ovaj svijet, toliko je glup. Allah mi toliko je insan glup. I ostavlja ovako je blagodati. Ili najgore kada na tim stvari ostavlja vjeru se vam. To je još gora stvar. Pa kaže, pa čak koji je htjela da dunjaluk, ne veži se na dunjaluk za te stvari, jer te čeka na dženetu, čekaju te u dženetu ove stvari. Allah. Kaže dalje, men jedu hulha jen am velaj es, ko uđe u dženetu živaće i neće ružvašćati. Kaže, u jahud velaj mud, bit će vječno tu i neće umrijeti. La tu la thiabu, neće se propastiti, neće jedno istrošiti se. Kaže, wa la jefna šebabuhu, niti će, kaže, mladosta proći. Allah akbar. Šta si izgubio čovječa? Allah, nis ništa, ako uđeš u ovaj dženet. Ako ne uđeš u ovaj dženet, sve da si imao na ovome svijetu, sve si izgubio. Ništa nis dobio, ništa nis dobio. Ibn Sajad isto pitao poslanike sallallahu alejhi ve sellem o zemlji u dženetu. Pa kaže, dermeketu bejda, kao ono miskun halis, kao izrazito bijela. Dermeke je vraćao brašno, kao izrazito bijelo brašno, znate kako je, kad se ne pomiješa nisaći. Takava je zemlja, bijela. Kaže, miskun halisun, izvodni miris. Allah, izvodni miris. Kako čovjek da ne klanja, Allah, da rubiš Allah. Kako čovjek da ne rubije, Allah, ovo je samo nešto malo. Zato govor selefa, ashaba, tabina, učinjaka jeste da ta nebesa i ta zemlja koju je džennet obraćao, ostaje stalno. I da Allah smo natle svoje mudrosti stvorio džennet, stvorio džennet i u njemu stvorio zemlju, u svoje mudrosti stvorio ta nebesa, i Allah smo natle kada radi, ne stvara ništa, iz igre i zabave. Isto tako, ahlu sunne vol džema, vjerovanje ahlu sunne vol džema jeste da su džennet i džehennem šta? Vječni. Kao što došlo u Kur'anu i sunnet. Ali dobro, što ćemo sa ovim izuzetku? Gledajte ovo. Oni, kaže, koji budu u sretnom, bit će u džennetu, sve dok ne budu nebesa i zemlja, osim, kaže, koliko Allah hoće. Ili kako Allah hoće, ne znam kako bi prebalo. Šta ćemo sa ovim, šta znači ovo osim koliko Allah hoće? Kako da shvatim, ajde. Da li da ga shvatim, bit će u džennetu, koliko osim koliko Allah hoće, to jeste, to će vrijeme kad će izaći iz dženeta. Znači da je sve podređeno Allahu i volji. Allahu i volji. Kažu, jedan govor, kažu, osim koliko Allah hoće. Ili, kažu, ovo ukazuje na Allahu dobrotu prema vjernici, prema stanovnicima dženeta. Bićete onoliko koliko Allah hoće. Šta znači? A koliko Allah hoće da budu? Vječno. Kao da ti kaže Allah, vidi robe, uveo sam te od vječno sam te stavio, a da hoću odmah biti izbacio. Razumijete? Jer ovo, osim koliko Allah hoće, ne znači da će se desiti. Da Allah nekad će htjeti šta da se desi. Uđi, a te kaže, uđi u moju kuću, jedi dokle god ti ja kažem, uđi, na primjer, ovako sva to ajde. Kad ja tebi kažem, uđi, brate, u moju kuću, jedi dokle god ti ja ne kažem stani. Da li ti kad uđeš u moju kuću jediš? Da li to povlači za sobom obavezno da ću ja reći tebi stani? Ne povlači. Mogu te pustiti da ideš i da ti nikako ne kažem šta? Stani. Allah najbolje zna. Drugi dio, isto dokaz ovoga jeste da Allah neće, kaže, a ta en vajre med zlud. U istom ajetu kaže, davanje, kaže, neprekidno. Ako je neprekidno, ne šta? Vječno. Onda Allah šta hoće? Da javlje što bude u dženetu. Allah akbar. Gajrem, Allah, samo ti daj, Allah akbar. Opskrba ti dolazi. Samo Allah mi vjernik opskrba dolazi na dunjanu kod dakle se ne nadaš. Allah mi čovjek ako je vjernik, ako je pokoran Allahu, Allah mi dođe te opskrba dakle se ne nadaš. A šta je sa dženetom? Gdje ti ga Allah stvorio samo da uživaš. Nema straha, nema ničega. Drugi govor isto ovo, osim koliko Allah hoće, kažu
Šta znači osim koliko Allah hoće? Allah džellešanu u početku kaže ajeta, a oni koji su sretni bit će u dženetu osim koliko Allah hoće. Kao da ispada negdje bit će sretni, ali neće biti u dženetu. Kažu, to je vrijeme koje će ti sretni, koji će ući u dženet. Ti ako ćeš, na primjer, sad za sebe, znaš da si u dženetu. U stvari, da znaš da ti je Allah odredio dženet, bi li bio sretan? Je li sretan onaj koji je Allah odredio dženet, a nije još ušao u dženet? Normalno je sretan. Pa makar i ne znao, pa makar je bio tužan i najsretniji. Razumijete, čovjek ne zna da je stanika dženeta, a mamu mu kući misli da je najgore njemu. Allah već odredio da će ući u dženet. Pa kažu, osim koliko Allah hoće, to jeste, on je sretan, ali nije ga još Allah uveo u dženet, nego će jedno vrijeme poraviti šta? Kad umre, treba put od kabura pa do ulaska u dženet. Pa kažu, to je taj period, osim onoliko koliko Allah hoće. To jest, ti sretni, bit će u dženetu, ali neće biti samo ovaj period koliko Allah hoće. To je taj koliko ćeš živjeti. Ili ja sam obraćao? Isto tako nevjernici. Ajet isto govori, isto prije toga ajet ide govore nevjernicima. Oni koji šaku, oni kaže koji budu nesretni, bit će uvatri onoliko, sve dok su nebesa i zemlja, osim koliko Allah hoće. Koliko Allah hoće da budu stanovnici džehennemu? Vječno. Ili za stanovnike džennet, osim koliko Allah hoće, još jedan govor, danas vas neće zbunsi. Kažu, neće biti u džennetu oni koji su griješili lavu, na kraju će ući u dženetu, ali su griješili lavu pa završili gdje? U džehennemu. Pa će jedan period biti tamo koliko Allah hoće, pa će onda, jesu li oni sretni? Jesu. Jer vidite da jesu. Koji će ući u dženetu na kraju? Jesu, hvala. Ali da vas Allah sačuva, voli lada se odmah gledaju u dženetu. Ali vjerujte, on je sretan. I on je sretan. Na kraju će ući u dženetu. Ali nema sumnje dok je u vatri. Da, Allah sačuva. Katastrofa. Pa će se zauzimati za njih meleci, poslanici, revijeci, dobri ljudi, šehidi i rodbina, pa će Allah svala to neke nije zvati. Zatim stanje, gledajte, dolazi na taj sudnji dan, dolazi na tu zemlju. Kaže, Allah, kaže, poslanik innehu la je'ti rađulun al-azimu samin, doće, kaže, čovjek, ogroman, debeo, kaže, na sudnji dan, la jezinu inda Allahi džanaha ba'uda, ali kod Allaha ne vrijedi, nema težine, kaže, nikoliko je krilo mršce. Samo imam te spašava. Samo ti vas spašava. Samo te kurna sprem Allaha spašava. Allah. Kaže Allah, ulaike alladine keferu bi ajati rabbihim. Ovaj hadis je došao pod poglavljem, kaže, oni koji ne vjeruju, ulaike alladine, to su oni koji su znevjerovali u ajete svoga, njihovog gospodara. Isto tako je jedan interesantan hadis, pravo. Meni nekako se malo uvijek volim. Pročitati, kaže, dža hibru min al-ahbari la rasule. Kaže, došao hibr, to je njihovi učenjaci, kršćanski ili židovski, ne znam ja koji je, možda svi jedni drugi. Kaže, došao je jedan od učenjaka njihovi, kod poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Pa kaže, ja rasul, ja Muhammed, kaže, o Muhammede, pošto kod ne priznaju šta kao poslanika. Inna neđudu, inna Allah heđale samavati la ispam. Kaže, mi smo našli da će Allah staviti nebesa na prst. Val ardina ala seba. I zemlje na prst. Va šeđara isba. I stavit će šusumu, kaže šta na? Na prst. Val ma'e i thara, kaže na prst. Va sa'ir al khala i khala isba. I ostala stvarenja će kaže staviti na prst. Kaže dalje, fe je kuli, reći će Allah, en el meliku, ja reći će Allah, ja sam vladar. Pa se nasmijao poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao potvrda onoga što je rekao taj al-Hibr. Dobro pitanje. U stvari samo da završim hadis, pa i poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže pročita ajet وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِ nisu shvatili Allahu veličinu. I do kraja ajet. Nisu shvatili Allahu veličinu. Dobro, da li Allah ima prst? Da li ima prst? Da li smijem Allah pripisati to? Smiješ. Šta kažeš? Ne smijem, ali? Smijem. Samri kaže smijem. Prati. Smijemo li prst, ne govorimo o ruci. Prst, prst. A svi kaže, smijemo. Šta je u hadisu došlo? Da je se poslanik sa selem naspijem potvrdio to. Šta je u drugom hadisu došlo? Kaže, inne kulube le ibad, zaista su, kaže, srca robova, bejne izbajeni, između dva prsta. Aha, milostivog. U kalibuha kejf je šar, vrti ga kako hoće to srce. Između dva prsta. Kažu šenjaci, kaže Allah subhanahu wa ta'ala ima prste. Koliko prstiju?
Kažu, nije došlo, što znam, koliko ja znam, nije došlo u sunnetu i nije došlo predajama koliko Allah subhanahu wa ta'ala ima prstiju. Dobro, da li se Allah, Allah ima ruku, ima ruku Allah? Ima. Došla je potvrda u Koranu i sunnetu da ima ruku. Dobro, došla je potvrda u hadisima isto da ima prste. Kakvi su prsti? Kažemo onako kako priliči Allah gospodar svjetova. I nikako ti njegovi prsti nisi kao naši prsti. I nikako Allahova ruka nije kao naša ruka. Kao i druga svojstva koja Allah subhanahu wa ta'ala, međusobno imamo i samo imenu. Ali u stvarnosti Allahovo svojstvo je savršeno. Znači, kad kažemo Allahovo prst, to je savršen prst. Koliko ima, kažem, ne znam. Koliko imamo, zna? Allah ne bi zna, ne znam. Međutim, znamo da Allah subhanahu wa ta'ala ima lice. I znamo da se Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao. I mi vjerujemo Allaha onako kako ga pisao Allah i poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kako su ga, kako su oni sami sebe pisali, kako je sam sebe Allah pisao ili poslanik. I tako vjerujem. Šta je pitaj, kad pitaj negiranje svojstva? Kad Allah negira neko svojstvo od sebe, jel ga mi negiramo? Je li, braća? Negiramo. Pa negiramo, ne se slobodno. U Kur'anu kad poslanik negira neku stvar, kad je odbacio od Allaha da se njemu pripiši, da li mi negiramo? Negiramo. Mi negiramo, znači potvrđujemo ono što je potvrđeno. Negiramo ono što je negirano. Ali kod ovoga negiramo što je negiramo, ima još jedna bitna stvar. Moramo je znati, mi kao vjernici, kada pitanju naše vjerovanje spoznaje Allahova imena i svojstava. Kad Allah negira jedno svojstvo, i mi moramo da ga negiramo. Kad kaže Allah, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, ne uzima ga san, niti nesanica. Jel mi, da li mi kao vjernici moramo negirati ova dva svojstva? Kažemo i mi, Allah ne uzima san, niti nesanica, ali moramo još nešto raditi. Potvrdi mu savršeno svojstvo, da nad svime obaviješti, tako? Bio se ovo krenuo, pa si skrenuo. Poput vrnu kontra savršeno svojstvo. Bravo, suprotno. Ali kad negiramo neko svojstvo od Allaha, treba da potvrdimo suprotno svojstvo u tome. Jer to daje Allahu savršenstvo. Pa kad Allah čovjek negira o sebe da uzima san i nesanica, mi potvrđujemo šta? Potpuni Allahov život. To je da je Allah smolat uvijek budan. Razumijete? Da je to što je Allah negirao. Kad Allah negira sudruga, mi potvrđujemo šta? Allahu jednoću. Šta je još Allah negirao? Nepravdu. Kad Allah smola nekog priva zulmi, nepravdu, mi automatski potvrđujemo da je Allah smola to šta? Pravda, ovo je jako bitna stvar. Svojstva koje Allah negira, dužni smo da ih negiramo i da potvrdimo Allahu, pripišemo suprotno svojstvo tom svojstvu. Je li jasno reći? Jeste svi razumili? Pa kaže, reče Allah, ene melik, ja sam vladar, ejne, muluk, lak, gdje su vladari? Zemlje sam vladar. Isto interesantan hadis kaže, la ehadun, niko braću ne sabura na izijetu kao što sabura Allah. Došto je to u hadisu? Kaže, le jedu'une lehu veleda, kaže, oni njemu prizivaju dijete. Kaže, najviše niko ne sabura, kaže, na izijetu kao što Allah sabura. Ali ga izijet, kaže, koji se čuje. Čuješ azijet, Allah čuje azijet, kad ga neko rijeđa, ko suđe Boga, rijeđa Allah. Pripisuju mu, kaže, dijete, bito ovo je azijet Allah. A kršćani se hvali svim, što su pripisali Bogu dijete, to Allah smeta. Kaže, pripisuju mu dijete, a oni pored toga i u afihima, jer on kaže, oni kao brine o njima i vodi skrb o njima. Daje im zdravlje, daje im mnoge stvari i daje im obskrbu, pored toga oni rijeđaju Allah, smolat Allah, gospodara. Gospodara svjetova. Zatim će nevjernik na toj zemlji, kad dođe na tu zemlju, kad dođe na tu Ardul Mahšab, na to mjesto gdje se skupljaju svi, na sudnji dan kad dođe, Allah mi poželit će da se iskupi sa svim živim. Zato je došlo hadijezu, kaže, da će Allah reći najblažijim stanovnicima vatri. Znači stanovnicima vatri koji su šta? Koji imaju najblažu kaznu. Kaže, leo ene leke doće čovjeku reći, kaže, لو ان لك ما في الارض من شيء šta misliš da ti imaš, kaže, zemlje, sve ono što imaš, sve ono što ima na zemlji, da li bi se, kaže, otkupio sa tim? Pa će reći, kaže da, pa će mu reći Allah subhanahu wa ta'ala, ja sam od tebe tražio još blažu stvar, još lakšu stvar, još dok si bio u kičmi sulbi Adem, u kičmi Ademovoj, kaže, tražio sam od tebe da mi ne čini sudruga, a ti si odbio osim da mi se da čini sudruga. Ti je kada ustrajavaš na tome. Kako je, u stvari kad ti pogledaš reći, je li dženet u stvari kad pogledaš u svini kroz vjeru? Allah mi dženet lahak. Allah ga je olakšao. Ali s druge strane opet moraš uložiti. Ako misliš da će tako ući,
Vjeri moraš uložiti trud. Ali vjerujte, ovaj trud koji od nas se traži smiješan. Za ono što nam Allah smatrala, daj. I zato što je smiješan, odnosno ono što nam Allah smatrala, daj, vjerujte da nam je žene to lakšan. Samo čovjek sam sebi otešan. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, الَّذِينَ يُحْشَرُونَ عَلَى وُجُوهِهِمْ إِلَى جَهَنَّمَ. I oni koji će biti proživljeni ili sakupljeni stvari, na licima u džehennem. Pa došao čovjek, kaže Allah, poslaniče, kaže, يُحْشَرُ الْكَافْرُ لَوَجْهِ يَوْمَ الْقِيَامِ. Zar će biti proživljen nevijednik na licu na sunnjem danu? Lice biti proživljen na sunnjem danu. Kaže poslanik, الَّذِينَ يَمْ شَهُ, zar nije onaj koji je učinio da on hoda na dvije noge, u stranu da učin da on hoda na licu. Laf. Kaže Allah, لَيَجْمَعَنَّكُمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَا رَيْبَ فِي. Sakupit će vas na sunnjem danu, i u to nema sumnje. Evo, haj, kako završava. I u to nema sumnje. Ako sumnjaš, pričekaj. Pričekaj, uvjerit će se. Uvjerit će se, čoče. Ali sad će biti kasno. Zato što sumnjaš. Tako Allah sam vam sakupit će i prve i zadnje sve. قُلْ إِنَّ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ. Reci i prvi, i zadnji. لَمَجْمُونَ. Zaista će, kaže, biti sakupljeni. Sakupljeni. إِلَا مِيقَاتِ يَوْمِ الْمَعْلُومِ. Kaže, u miqat, na mjesto određeno, u određenom danu. Allahu akbar. I nema tu raske. Čovjek završio u zraku negdje. Ovaj završio u svemiru. Ovaj završio u vodi. Ovaj završio na brodu. Ovaj završio u moru. Ovo ga ukopali dole do boku, neku rupu napravili. Zakopali ga, ništa. To uopšte nema vezi. Uopšte nema vezi. Svi će doći. Tako isto tako, braćo, ovaj tu čine nepravdu, ovaj bio dobar prema tebi. Svi dolazi. Svi dolazi. Kućeš veću, kućeš, znači, veću stvar, kad će Allah smatila i životinje sakupiti, da se među njima pravda učini, braćo. Da se sprovede pravda među njima. Zato kaže Allah, وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا. Sakupili smo ih, i nismo izostavili nikoga od njih. Nikoga. Nikoga. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadis ima bilježi Imam al-Buhari, innakum mahshurun hufatan nuratan gurla. Vi će biti proživljeni, bosi, goli, neobrezani. Kaže Allah, kema bedena awwala khalqin. Kao što smo prvo stvaranje započeli, nu'idu, mi ćemo ga vratiti. Wa'adna lena, obećanje od nas, još i najviše, ovo je potvrda, obećanje od nas, vidi, mi ćemo ga vratiti, jedna stvar. Pa Allah džalal ponovo to potvrđuje, obećanje od nas. I nije se zaustavio na ovom, nego kaže, inna kunna fa'ilin, i zaista ćemo mi to vratiti. Ovo dakle. Malo prije na ajet, i u to nema nikakve sumnje. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, koji je imam muslim to. Ja i uhen nas, kaže o ljudi, innakum tuhšaruna yawmal qiyamati, zaista ćete biti zakupljeni na svojim danu. Bosi, goli, neobrezani. Wa awwalu nasi yuksa yawm al-qiyamati Ibrahim. I prva osoba koja će biti obučena na sunnjem danu jeste ko? Ibrahim. Ibrahim alejhi salam. Čekaj, zar ne priliči prvo Muhammed da bude obučen? Sallallahu alejhi ve sellem. Ko je bolji poslanik? Muhammed. Otkud Ibrahim? Da prvo bude Ibrahim obučen prije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže učenjaci, to što je Allah izdvojio jednu vrijednost, u stvari dao prednost jednoj vrijednosti, Ibrahimu, odnosno na Muhammeda, to uopšte ne znači da je Ibrahim bolji od Muhammeda. To je samo jedna vrijednost, gdje su ostale stvari. Razumijete? Lada. Tako da Ibrahim a.s. prva osoba koja će biti obučena, a Muhammed s.a.s. prva osoba koja će biti proživljena, osim onaj gura što je došao za Musa a.s. to ćemo ostaviti. Na sudnji dan da vidimo šta se žali. Zemlja, braćo, isto. Pa potpuno se mijenja. Pa gledajte ovo. Da li se vrijeme mijenja i situacija? Ova zemlja, vrijeme, ovo vrijeme i vrijeme sudnjeg dana. Jel se mijenja? Pa kao nekako i lokal za pogled, zato šta je da se zamijeni. I ta zemlja, Allah, smo nam pripada najljepši primjer. Zato kažemo, e, dunjalu da ahiret. Dunjalu ki ahiret. Smo na druge stvari. Drugi svijet, braćo. Drugi govorimo o drugom svijetu. Kako će zemlja izgledati? Gledajte, došlo je hadis, kaže Juhšaru nasu jevmel qiyameti ala ardi bejda afra. Biće ljudi proživljeni na sudnjem danu. Na zemlji, kaže, bijeloj zemlji afra. Šta znači afra? Žestoko bijeloj zemlji. Znači, izrazito bijeloj zemlji.
Izvedete, kaže, kje kursati naqiji, kaže, kao da je, kursati, koliko sjećam brašno jeste, kao je čisto bijelo brašno. Ne pomiješan, čisto znači, izvorno. Tako će gledati zemlja. Kaže, da je, lej se fiha ma'alemun li ahadin, nema tu znaka ni za koga. Allah, što znači nema tu znaka ni za koga? Nema kao na ovoj zemlji, čovječe. Eno ti tamo semafora, evo tamo tabla, ovo je vamo put, ovo je vamo zgrada, ovo je vamo brdo, ovo je drž, ništa nema. Ništa nema. Valjper. Valjper. Tako da vraću ta zemlja na kojoj ćemo mi stajati svi jednog dana. To je zemlja koja je hravna. Nema brda, nema uzvisine nikakve, nema nikakve doline, niti bilo kakve nizine. Zemlja koja neće imati planina, zemlja koja neće imati drveća, nema sunca, nema ničega. Nego zemlja koja dolazi ravna, jednostavno ne imaš kuda da se otiš. Ne imaš kuda otići i ne imaš da ti je sahrt. Moraš dolaziti da Allah sam otla stajati, gospodarom svjetova, molim Allah da nas sačuva se. Spominio sam prošli put hadis, kada je poslanik rekao, bit ćemo goli bosi, kaže Ajša Allah, poslaniče, sad će muškarci gledati žene, žene, muškarce. Kaže Ajša, kaže, el emru je šedu mine nime en, vehimnehum dhalik Ajša. Stanje je puno žešće i gore da i nešto tako što zanima. Da je ušto tako nešto zanima se. Gledajte sad ovo. Gledajte sad ovo proživljenje. Gol, bos, neobrezan. Šta si je da će ići? Izlaziš iz kabura ovaka. Šta si? Kako nas, kako nam Allah, samo kroz ovaj primjer pokazuje nema nama bez Allah ništa će ići. Nema nama bez vjere, već ništa. E zamisliš sad, pored toga, pored tih svojstava izlaziš tako, a još jedno gore je svojstvo, izlaziš kod nevjernika. Izlaziš kod nevjernika, kod gospodara svjetova. I nema zemlja ravna, nema gdje da se sakriješ već. Pred Allahom dolaziš sigurno s Bogom. Kaže Allah, وَسْتَمِعْ يَوْمَ يُنَادِ الْمُنَادِ مِنْ مَكَانُ قَرِيبٍ Slušaj, kaže, poslušaj, kada bude glasnik pozivao, nedaleko, kaže. Znači, neće biti daleko s Bogom. Pa tu neće, neće moći vladar reći neću. Neće moći sin, joholi, reći neću. Sudije, vladari, mnogi drugi koji su ima živjeli. Kaže Allah, in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda. I svi oni koji su na nebesima i na zemlji, doći će milostivom kao robovi. Koliko je to stvorenja u kosmosu i svemiru, od džina, od ljudi, od životinja, od meleka i svega ono što Allah smolata stvorio, svi će doći, kaže, i oni koji su na nebesima i oni koji su na zemlji, doći kao robovi. Kaže, pa će pozivati glasnik izbliza, nedaleko stvari. Svi će, kaže, krenut za njim. I svi će se povoditi za tim glasom. I niko neće moći reći neću. Čak šta više, to će biti strah, braću. Gdje će se svi predati glasniku. Svi će se predati glasniku. I samo će jedna stvar zanimati svoj. Srca Allah tad neće disati. Srca tada neće disati svoj. Kaže, imame Tirmizi, interesantan hadis. Kaže, sa Hasan, Hasan je hadis, kaže, juhšaru nasu jeumel qijameti thalathete asnafin. Thalathete asnafin. Kaže, ljudi će biti prođeni na sunnjem danu na tri načina. Kaže, prvi će, prva skupina će biti, kaže, hodaće. Druga skupina, kaže, jahaće. A treća skupina biće prođena na, doće na svojim licima. Doće na svojim licima. Ova stvar, na primjer, na licu, kako će čovjek hodati. Nekad onda čovjek neke stvari ne može sebi da zamisli. Ali gdje mi reci, jesi li kad razmišljao kako zmija hoda? Hoda li zmija na stomaku? Hoda. Da nikad nismo, braćo, vidjeli zmiju. Da je nikad nismo vidjeli u životu. Nikad ne bi možda palo na pamet ta stvar da ima, da može, da treba da bude neko živo biće koje će se zva zmija i treba ga stvoriti da hoda šta po stomaku. Nikad ne bi palo na pamet. Snijeg bi nikad palo na pamet. Da ga nikad stvorio, da ga nisi vidio. Subhana, to je neke stvari tako za nas nekako ono daleko i ne može čovjek da je zamisli, a kod Allah, Allah, kod Allah, radi što će. To je jedan od dokaza, vjerujte, braćo, da isto je, Allah nam i sad tim ukazuje da je sve ustavno radi. Ena Allah, Allah, kod lišnje kada. Allah, Allah. Zatim gledajte ovu skupinu, će ljudi hodati šta? Dolaziti hodajući. Imate skupinu koja šta? Jaši. Allah, se čini od Isma. Subhanallah. Jevme nahšuru muttaqina, jevme jahšuru muttaqina ila rahmani vafda. Na dan kada ćemo bogobojazni proživiti
Kod milostivog, kako? Lefda. Delegacija. Sad bi sviđa šeš. Ali ko? Bogobojazan. Bogobojazan. Allah. Kaže Allah, te te nezelu alihim ul melaike, spuštaju im se meleci. Allah te hafu, Allah te hzenu. Nemojte tugovati. Nemojte se bojati, nemojte tugovati. Vebširu bil džennet ili ti kuntum tuvadun. Radujte za džennet koji vam je obračun. Ti ideš ašćeš, čovječ ideš, ko kralj ideš, kini. Neko ti govori, raduj se svi, Allah. Tako da ću kaži, meleci će doći isto sa tim stvorenjima, sa tim životima. Kada šta će to lišta, Allah ne bi zna. I gdje ćeš ti jednostavno živjeti. Moli Allah, budeš ovdje. To je dobročinstvo. Allah je rečio da Allah je dobročinstvo prema onome koji je dobro. Allah je dobročinstvo prema onome koji je dobro. Allah je su. Međutim, ajde, stoji ko? Ko će biti prvi račun? Ko ima ovaj merak? Bogobojazni. Bogobojazni. Kažu, šta je bogobojaznost? Kaže da se pokoravaš Allahu subhanahu wa ta'ala i da mu ne griješiš. Da se stalno sjećaš Allaha i da ga ne zaboravljaš nikako. I da stalno zahvaljuješ Allahu i da nikad ne budeš nezahvalan. Nikad ne. Ebu Hrire na interesantan način isto dopisao tu bogobojaznost. Došao mu čovjek, kaže, reci mi šta je bogobojaznost. Kaže, on njemu kaže, da li si ikad išao putem na kojem se nalazi trnje? Kaže, da. Pa šta si, kaže, radio, pita njega Ebu Hrire. Šta si radio? Pa kaže, pazio. E, kaže, to ti je bogobojaznost. To ti kaže bogobojaznost. Ima jedan stih interesantan, kaže, Ibn Mu'tez kaže, خلي ذنوب صغيرها وكبيرها فهو التقى كاجي ostavi grijehe i male i velike, to je bogobojaznost. Je Allah najveća stvar, Allah najveća, najveći vid pokoravanja Allahu jeste upravo ostavljanje grijeha. Imate jedan vid da budeš zadovoljan sa onim što ti Allah propisao. Ali Ibn Abi Talib kaže da je to da kaže da čovjek sad ima kaže 300 deređa. A zatim kaže da budeš zadovoljan. Zatim kaže da radiš ono što te Allah obavezao, da budeš pokoran Allahu. Kaže, tu je drugi 300 deređa. A još 300 deređa isti kaže da ostavljaš ono što te Allah zabrani. Haram. Zato kaže, ostavlja, kaže, grijehe mali i veliki, to ti je bogobojaznost. Vesna kaže, ke maši folka ardi šuka, radi, kaže, kao ono što hoda, kaže, po zemlji puna trnja, pa pazi, kaže, kuda hoda. Jedan interesantan ajet, u stvari dalje stih kaže La tahirenne sagireten in il džibale min al hisa. Min al hisa kaže, nemoj, kaže, podcjenjivati male grijehe. Zaista su brda od? Kamenčića. Je baš tako smo. Zaista su brda od kamenčića. Allahu akbar. Međutim, s druge strane, gledaj, Allah džalaluhu uzvisio neke skupine. A s druge strane, šta je sa oholim? Šta će biti sa njima? Dolazi ohola osoba na sudnjem danu. Napuho se, on čita, on se napuho na dunjalku čovječe. On se oholi, on njegov položaj, njegov imetak, njegovo društvo i svašta nešto što ima. Ima vlast, može da vlada, pa se oholi. Šta će Allah smatralo raditi sa njim na sudnjem danu? Gledajte ovo. Allah mi kad bi on znao šta ga čeka na sudnjem danu, odmah bi onaj svoj nos stavio u zemlju. Odmah bi ga strpio. Allah mi ljudi nisu svjesni šta čeka. Allah vjernik nije svjesna šta ga čeka. Vjernik nije svjesna šta ga čeka. A zamolistovi smo. I na kraju gledajte ovo isto. Na osnovu čeka se ti vrsti, mrštiš, oholiš. I malo čovjek pravo da se oholi. Kažu, kaže, u ustima su ti kaže bale. U nosu ti kaže sline. Znoj ti je, kaže, ispod, znoj ti je ispod pazuha. Kaže, ideš svaki dan mokriš u WC-u. U stomaku nosiš nečistoću. Koju su van, gledaj sad koliko ti to trebaš da se oholiš. To isto nečistoću po 2-3 puta ti svojom rukom moraš da opereš kako bi se oholio. Razumijete? Na čemu se ti oholiš? Na čemu se ti oholiš? Kaže poslanik vezano za njih, za ohole, kaže Jahsuru mu teke biruna jeumen qiyame. Biće proživljeni, silnici, oholi, na sunjem danu. Emthale dhrri fi suveri riđal. Biće proživljeni, kaže, kao zrna u ljudskom obliku. Dalje kaže, ješahumu dhullu adhillu min kulli mekan. Obuhvatit će, kaže, poniženje sa svake strane.
Zamisli ljudi normalni sudnji dan bili kako će izgledati, ali mu tekebri Allah Dželešanu će napraviti kao zrno jedno, gdje će i ljudi gasiti. Allah je ponizio. Onako kako se oholio, šta je radio na dunjalu? Nad kim se oholio? Na ljudima. Pa sad ljudi njega gasi. Kako lako jedno. Razumijete? Pa sad ljudi njega gasi. Bio si napuhan na dunjalu, sad si ispuhan baš. Sad si ispuhao. Ne samo da je ispuhao, nego se malo... Ko bi se sjetio ove kazne, braću? Gle, evo. Ko bi se sjetio ove kazne? Da Allah članu ovom osobu, ne da ga kazni sam, nego već da ga smanji, evo ti sad. I gazit će te onaj na koji... Nad kim se ti, šta? Uzrisi imam. I onda kraj svega dolaze, braća, meleci, koji će opkoliti, koji će jednostavno biti tu, ali ne bi zna koliko će ih biti. Safa, safa, u redovima predani. I onda dolazi suđenje, o kojem ćemo inšallah govoriti sljedeći put. Allah dao sam dobro. Thank you.